Zdravo. Čujem Fadil Novalić uhapšen. Je li moguće? Kakva je to pravda? Šta radi to tužilaštvo? Fadil uhapšen. Nevjerovatno. Pa taj čovjek je bio u ratu. Ranjen. U pravu je Bakir Izetbegović kad kaže da je ovo udar na bošnjački narod. Pa taj čovjek je em bio u ratu, em je ranjen, em je musliman. I vi njega hapsite. Optužen je da je krao, jel? Pa taj čovjek ne zna masku staviti, a da krade. Ste normalni? Bože, sačuvaj. Šta, kupio respirator, šta? Pa ne znam on paliti respiratora da krade, da kupuje. Ali dobro, eto, ako su uzeli te respiratore, u pravu su. I treba respiratora nama. Na svakom ćošku da postave ljudi kad nešto rade, kad trče, zadišu se da uzmu respirator, malo nadišu se, dođu do sebe. Što? To nije uopšte loše. Ja ne vidim tu problem. Čuj Fadila uhapsiti. Pa gdje je tu pravda? Šta je Amerika za nas? Amerika ima F-16, mi imamo F-3. Fadil, Fahrudin, Fikret. Oni kad se dignu iznad naroda, čovječ. Ne znam, žao mi je Fadila. Žao mi je Fadila, evo, tresem se. Kad se sjetim i me zaboli. Odo, žurim, čekaju. Jel da, sine? Bravo, stvarno bravo. Nema ba, kakva država, takav i sud i hapsana. Pa čovječe, ja dok se napravio klip o tome kako je Fadil Novalić uhapšen, vi ga pustili. Joj, ba, evo. I na kraju dnevnika još vremenska prognoza.